Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Na domaćem terenu. Naš gost je Miloš Dragojević, fudbaler budućnosti ekipe koja je obilježila jesenji dio sezone u crnogorskom šampionatu. Podsjetimo, Podgoričani su stekli čak 18 bodova prednosti u odnosu na konkurenciju, a posljednju utakmicu u ovoj 2020. godini odigrali su u četvrtak na gostovanju Petrovcu i triumfovali minimalnim rezultatom 1:0. Naravno, opširnije ne samo o tom meču, već generalno cijeloj sezoni, dešavanjima u 2020. godini razgovaramo sa Milošem, kome prije svega želimo dobrodošlicu, i da krenemo baš od ove utakmice protiv Petrovca. Čini se malo i teže od očekivanog, došli ste do cijelog plina, Petrovac je držao do 80. minuta, onda je stigao taj pobjedonosni gol Petra Grbića. Kako si vidio tu utakmicu? Prije svega dobar dan tebi i vašim gledocima. Što se tiče utakmice protiv Petrovca, znali smo da će biti teška utakmica. Na papiru djelimično je trebalo da bude, nazovimo, laka, ali vidjeli smo i sami da su te utakmice mnogo teške, pogotovo na teškom terenu. Petrovac se pokazao kao dobar protivnik. U obi utakmice sa njima smo se, hajde da kažem, mučili, međutim, na kraju smo uspjeli da slomimo taj otpor i da dođemo do nova tri boda i do te, da kažem, istorijske razlike. Mnogi pomisle da ti susreti prvoplasiranog i posljednje plasiranog završavaju uvijek lako i glatko u korist te bolje plasirane ekipe na tabeli. Međutim, eto, i ovoga puta se pokazalo da nema unaprijed dobijenih mečeva i da se zaista za tu pobjedu mora itekako ginuti svih 90 minuta. Kako ne. Kako za te utakmice, tako i za sve naredne utakmice. Svjesni smo bili da neće biti lako, upravo iz te situacije što se Petrovac nalazi na poziciji na kojoj se nalazi i njima su bodovi prijeko potrebni, tako da s druge strane ovo je i zaostala utakmica u prvenstvu, tako da i u našim glavama je negdje bio i prijeko potreban odmor. Znali smo da neće biti lako, međutim uspjeli smo da dođemo do tri bode i to je najbitnije. Vjerujem da vam je bilo izuzetno bitno da ovu godinu krunišete novom pobjedom, 10. uzastopnom. Što se tiče domaćeg šampionata, rekoh već, Petrovac se prikazuje u jednom dobrom svijetlu, imali su i oni nekoliko dobrih prilika, međutim ti si u više navrata odlično intervenisao. Koliko ti je bilo bitno da, eto, i ti sačuvaš mrežu netaknutom u krajnjem, ne samo što se tiče tog konačnog ishoda da vaša ekipa zabilježi pobjedu? Gledajući na ovu polusezonu, taj neki, da kažemo, slabiji početak prvenstva i ta dva poraza, kasnije smo uspjeli da napravimo jedan odličan kontinuitet utakmica. Mislim da smo vezali sve pobjede do remija sa Dečićem i sigurno da smo pokazali ogroman kvalitet u igri, na svim linijama tima, i kao nagrada za sve to je i da kažem, istorijska razlika na polusezoni. Osvojena je sasvim zasluženo jesenja titula i vjerujem da smo svi u klubu ponosni na ove rezultate. Što se lično mene tiče i tog nekog mog učinka, izuzetno sam zadovoljan ovom polusezonom i prethodnom godinom. Tako da stvari idu po planu i vjerujem da će tako i ostati. Da li ste na početku sezone vjerovali da možete steći ovako ubjedljivu prednost u odnosu na pratioce? Eto, Dečić definitivno možemo smatrati najprijatnijim iznenađenjem ove sezone. Igrali su zaista kvalitetno, dva puta baš u utakmicama protiv Budućnosti ostajali neporaženi. Sutjeska se, čini se, najviše mučila tokom ove polusezone. Pa da li ste vjerovali da vi možete biti toliko dominantni u ovom jesenjem dijelu i da li ste očekivali da možete imati nekog adekvatnije protivnike što se tiče ovog dijela sezone? Pa znate kako, mi smo i tekako svjesni svojih kvaliteta unutar kluba i sa svim tim igračkim kadrom koji
posjedujemo. Nismo očekivali da će ovolika bodovna razlika biti na kraju polusezone, ali jednostavno smo svi vjerovali u te, da kažem, dobre igre koje smo to prokazali i prošle godine. Međutim, taj početak nas nije, ajde da kažem, pokolebao u tim nekim pravcima. Jednostavno smo se brzo izdigli iz svega toga. Uspjeli smo da odmaknemo našim, ajde da kažem, pratiocima. Tako da, eto, i na kraju vidjeli ste i sami jedna potpuno dominantna igra tokom ove polusezone i sasvim zasluženo smo tu gdje se nalazimo. Koliko su vam bile značajne te tri evropske utakmice pred sam start Crnogorske lige? Podsjetimo, igrali ste protiv bugarskog Ludogoreca u kvalifikacijama za Ligu šampiona, potom uslijedila je ta selidba u Ligu Evrope, jedna velika pobjeda nad Astanom od 1-0 i nakon toga duel protiv Sarajeva. Pa koliko su ti mečevi ovako otkrili neke vidike što se tiče ovog ostatka 2020. godine i same pripreme za domaće prvenstvo? Pa najbitnije da je okosnica tima ostala na okupu. Usled svih okolnosti sa virusom i sa svim, dosta vremena smo proveli zajedno u karantinu, imali smo vremena da se pripremimo u svakom mogućem segmentu zajedno sa stručnim štabom, tako da smo tako dočekali te evropske utakmice. Mislim da u toj prvoj protiv Ludogoreca smo pokazali jednu kvalitetnu igru, tokom većeg dijela utakmice pokazali da smo možda i bolji protivnik, međutim izostale, ajde da kažem, sreća. Kasnije smo pokazali u utakmici protiv Astane na gostovanju možda jednu toliko zrelu igru tokom svih 90 minuta i napravili taj, da kažem, jedan od istorijskih uspjeha kluba, i kasnije utakmica protiv Sarajeva gdje smo mogli da napravimo totalnu senzaciju, da dovedemo jednog tako jakog protivnika Celtica kući, da igramo za jednostavno grupnu fazu Lige Evrope, i u tom meču mogu slobodno reći da smo odigrali dobro, imali smo u određenim periodima i dominantnu igru i kvalitetnu igru, međutim jednostavno nismo uspjeli da sve to krunišemo, falilo je više koncentracije u završnici i jednostavno se dogodio taj nesrećni poraz. I jednostavno to je tako u evropskim utakmicama, kad ne iskoristite svoje šanse, budete kažnjeni. Okrenuli smo se našem prvenstvu i tu za sada dobro guramo. Tim se nije previše mijenjao u odnosu na prethodnu sezonu. Naravno, najzapaženije je taj odlazak Stefana Milića koji je otišao u Hrvatsku. Međutim, čini se da su Ćuković i Adžić, taj tandem štoperski, odradili zaista jako dobar posao i da su svakako za tebe najzaslužniji, što ekipa budućnosti može da se pohvali najboljom odbranom u ligi, ali svakako sa druge strane i najboljim napadom. Pa mislili smo da će izostanak Milića jednostavno pokazati neke određene slabosti u toj zadnjoj liniji, međutim Ćuković se vrlo brzo adaptirao na klub, na tim, to je pokazao i svojim igrama, Adžić također, Babić, momak koji je mlad, koji je u bonusu, izuzetno pokazao kvalitet i neko na koga može da se računa. Naravno, šef Milinković je također stvari postavio na pravom mjestu i nije lako biti trener budućnosti, ali tu su i saradnici koji mu mnogome omogućavaju da svoj dio posla obavlja na pravi način, tako da stvari za sada idu kako treba. Opet moram i naglasiti trenera golmana Božidara Vuksanovića, koji izuzetno radi svoj dio posla, taj golmanski sektor u kome pripadam ja i moje kolege zajedno sa Đorđe Pavličićem, tako da smo pokazali jedan kontinuitet odličnih igara i vjerujem da će tako i ostati do kraja.
Još jedna pozitivna stvar što se tiče budućnosti, ne samo što se tiče rezultata, jeste i taj proširen igrački kadar. Mnogo mladih igrača dobilo je šansu i po tome također treba odati priznanje treneru Mladenu Milinkoviću što je imao dakle, i znanje i tu mogućnost da im ukaže šansu koju su mahom svi iskoristili. Tako je. Rekao bih da smo u mnogome mi igrači koji su iznijeli veći dio i prošle sezone i ove sezone omogućili svim tim igračima da kažem taj neki komfor igri i tu lagodnost da mogu da upišu nastup u maltene svakoj utakmici u prvenstvu. Oni su to svojim odnosom prema dresu plavo-bijelom izuzetno opravdali i moram istaći također omladinski sektor, omladinsku školu, da se sve to diglo na jednom mnogo većem nivou postavljanjem na poziciji direktora Petra Grbića. Sve se to uzdiglo na jednoj visokoj stepenici. To pokazuju i ti mladi momci igrama za seniorski tim i vjerujem da će oni u budućnosti biti neko na koga će klub itekako moći da računa. Uprava razmišlja u budućnosti, s tim u vezi, evo, rano jutro su zvaničeni transfer Marka Mrvaljevića koji se eto vraća u klub iz Podgorice, do sad igrao za OFK Titograd i pružao je zaista odlične partije i čini se da može biti zaista dobro povećanje za vaš tim. Jeste, izuzetno je bitno da pogotovo kod tih mladih igrača da se afirmišu kroz utakmice. U ovom slučaju Mrvaljević je bio pozamljen igrač OFK Titograda, pokazuje tamo dobre partije, davao je golove, tako da se samim tim je nametnuo upravi i stručnom štabu budućnosti i eto kao nagrada za to je i dobio novi ugovor. Da se vratimo malo domaćem šampionatu, već sam pomenuo ekipu Dečića koja je možda i najprijatnije iznenađenje ove sezone. Pomenuo sam te vaše međusobne duele do ovog u Tuzima koji je nedavno odigran i koji ste riješili svoju korist rezultatom 4:0. Druga dva su bila zaista vrlo neizvjesna. U jednom je Dečić slavio sa 2:0, drugi je završen neriješeno. Pa kako vidiš ekipu Dečića i smatraš li da mogu na ovom nivou iznijeti kompletnu sezonu? Pa dobro, kad pogledamo ovaj igrački kadar Dečića, svjesni smo da je to maltene gro ekipe iz prošle godine gdje su oni igrali u drugoj ligi. Dolaskom golmana Ljuljanovića i par igrača sigurno da su pokušali da pojačaju taj igrački kadar i pokazali su se zaista kao jedno prijatno iznenađenje. Pokazali da je uprava odradila sjajan posao, samim tim su tako i vođeni sa klupe gdje su pokazali jednu ogromnu želju, jednu veliku agresivnost u igri i samim tim su nagrađeni sa tom pozicijom na tabeli i sa toliko osvojenih bodova. Sutjeska, rekoh već, malo su se mučili, čak su i mijenjali trenera tokom ove polusezone. Smijenjen je Dragan Gaga Radojičić, stigao je Miljan Radović. Sigurno ste i u njima možda vidjeli glavne konkurente u borbi za titulu, međutim sada je ta bodovna prednost velika i nedostižna. Pa Sutjeska je uvijek konkurent, tu nema dileme. Oni su izuzetno kvalitetna ekipa sa izuzetnim pojedincima, međutim ove sezone nisu krenuli kako treba. Dolaskom trenera Gage Radojičić jednostavno stvari nisu krenule kako treba, to su pokazali i rezultati, kriza koja je malte ne dugo i trajala, međutim sada kako su promijenili trenera nekako su stvari došli na svoje, već se oni vraćaju taj neki ritam pobjednički i sigurno da je mnogo bitno za crnogorski fudbal da Sutjeska bude u vrhu tabele, tako da eto vjerujem da će i ove godine oni bez dileme ostvariti plasman u Europu i tako jednostavno biti tu gdje i pripadaju.
Kako vidiš ostatak karavana, Rudar i Petrovac čini se da su imali najviše problema kako sa rezultatske, tako i sa te finansijske strane. Zeta već godinama unazad onako stabilan prvoligaš, pa kako vidiš te ekipe? Pa eto, da krenemo od Podgorice, oni su sigurno također jedna ekipa od iznenađenja ove godine. Krenuli su maltene fenomenalno s početka sezone, jednostavno sad pred kraj su malo popustili, ali također vjerujem da će oni u drugom dijelu izaći na pravi put. Što se tiče Rudara i Petrovca, evidentno je da se pate tokom ove polusezone. Ti problemi koji ih prate sa te finansijske strane i tog nekog igračkog kadra, ali vidimo i sami da se ne predaju, da jednostavno pružaju maksimum u svakoj utakmici. To Rudar je primjer gdje su, mislim, ako se ne varam, tri posljednje utakmice ostvarili tri pobjede, tako da sve čestitke tim momcima. Sigurno da nije lako. Mnogo je bitno za crnogorski fudbal da svi klubovi žive, da su svi klubovi stabilni, da ti igrači osjećaju sigurnost, tako da eto vjerujem da će svi oni u drugom dijelu uspjeti da se stabilizuju i da izađu na pravi put. Budućnost se nalazi u završnici kupa, pretpostavljam da imate veliku želju da se ova sezona onako zaokruži na najbolji mogući način osvajanjem duple krune, što do sada to budućnosti nije polazilo za ruku. Eto, mi smo imali i prošle godine tu mogućnost da uđemo, da kažem, u istoriji da osvojimo duplu krunu. Međutim, jednostavno smo bili spriječeni u tome koronavirusom i sa ovom pandemijom i sa svim sa čim se jednostavno susreću svi u svijetu. Tako da vjerujem da ove godine smo također na pravom putu da ostvarimo maksimalne rezultate, da budemo jednostavno šampioni na oba, da kažem, fronta i vjerujem da ćemo uspjeti u tome. Budućnost je ove sezone zaista igrala jako dobro, što nije promaklo ni selektoru fudbalske reprezentacije Crne Gore Faruku Hadžibegiću. Nekoliko članova vašeg tima dobijelo je poziv u reprezentaciju. Čini se da je ovako najviše iskoristio Igor Ivanović, koji je odmah na debiju uspio da postigne jedan gol, potom se kasnije upisao baš i u tom zvaničnom meču u Ligi nacija. Pa koliko je to podstrek za sve igrače iz budućnosti, ali ostatka karavana, naravno iz crnogorskog šampionata, da daju svoj maksimalan doprinos, s obzirom da to vidi baš selektor nacionalnog tima? Pa eto, ja sam negdje rekao da je izuzetno bitno za crnogorski fudbal da postoje igrači na koje može reprezentacija da se osloni i da računa. U slučaju sa Ivanovićem, on je pokazao da je možda i ranije zaslužio poziv nacionalnog tima. Također, Rajičković je dobio poziv i vjerujem opravdao očekivanja. Moram istaći i momke iz ostalih klubova, Kordića, Marka Vukčevića, koji su također opravdali svoje očekivanje i to je mnogo bitno za crnogorski fudbal. Samim tim smo na taj način i donekle predstavili Crnogorsku ligu da ima izuzetno kvalitetnih pojedinaca i da se može računati na ozbiljne igrače. U mom slučaju, eto, ja sam uspio ove godine da dobijem poziv nacionalnog tima. Izuzetno sam ponosan na to i velika je čast biti dio nacionalnog tima. Samim tim, ove godine su došli i ti rezultati, ulazak u B ligu, izuzetan uspjeh za nacionalni tim i vjerujem da će također reprezentacija kroz naredni period uspjeti da bilježi dobre rezultate. Iako igra sjajno, izostaje poziv za Draška Božovića, pa da li ste bili možda iznenađeni tom odlukom selektora Hadžibegića, s obzirom na njegove zaista izvanredne partije, kako u Evropi, tako i u domaćem prvenstvu? Pa Draško je pokazao i ove sezone i tokom ranijih godina da je izuzetan igrač, da je mnogo bitan igrač za ekipu. Eto, mislim da je u nekom intervju i selektor rekao da je ostavio prostora za njega,
tako da iskreno bio sam i iznenađen, ali to je naravno odluka selektora i stručnog štaba. Ono što mogu da kažem za Draška jeste da je izuzetan igrač, kvalitetan igrač, nama puno znači, puno nam je pomogao prošle sezone i ove sezone i vjerujem da će nastaviti sa ovako dobrim partijama. Slijedi kratka pauza, pa onda pripreme koje startuju 10. januara, nakon čega će uslijediti taj odlazak u Antaliju gdje će ekipa praktično imati priliku da odigra 4-5 jakih prijateljskih utakmica koje mogu biti putokaz za eto, ono naredno izdanje što se tiče kvalifikacija za Ligu šampiona, najvjerovatnije. Pa svima nama je sada mnogo bitan taj odmor nakon ove uspješne polusezone. Sada svi nekako želimo da se maksimalno odmorimo za predstojeće pripreme. Kao što si rekao, krajem januara mjeseca klub na čelu sa predsjednikom Mijačem nam je obezbijedio vrhunske uslove ovdje. Ajde da kažem u krugu da kažem najvećih klubova u regionu možemo da se pohvalimo sa izuzetnim kampom, kompleksom koji nam je omogućen za treniranje, tako da ove godine, to jest sljedeće godine kada počnu pripreme putujemo u Antaliju, tamo ćemo imati ozbiljne protivnike, ajde da kažem, te prijateljske utakmice koje će nam sigurno puno značiti za kasnije utakmicama u Evropi i to je to. Evo za kraj pitanje, koliko vam nedostaju navijači? Znamo da cjelokupna ova situacija sa pandemijom koronavirusa utiče na sve to da gledalaca nema na tribinama. Bilo je 10 navijača budućnosti baš sada u Petrovcu. Imali ste dakle tu malu podršku, ali sigurno bi bila ona enormna da je situacija praktično normalna u čitavoj zemlji. Pa naši navijači su uvijek nama podrška, bez obzira bili oni na tribini ili ne. Moram pozdraviti njihov gest juče na utakmici i prethodnih dana su na izuzetan način odali poštu stradalim navijačima, tako da sa te strane izuzetne čestitke i pohvale za njih, a sa druge strane svi nekako vjerujemo da će ovo sa pandemijom da nekako prođe i da se konačno publika vrati na tribinama, jer nama to zaista nedostaje, pogotovo naši navijači koji su nam uvijek tu nekako naš, da kažemo, 12. igrač i oni su nam zaista od velike važnosti. Miloše, hvala puno na ovom razgovoru. Srećni nastupajući praznici, srećno u nastavku sezone i naravno bit će prilike da ponovo budeš naš gost i da pričamo o ovim fudbalskim temama. Hvala i tebi. Ovom prilikom želim da se zahvalim vašim gledaocima i također da poželim sretne praznike vama i vašoj televiziji. Hvala još jednom. Toliko, poštovani gledovci, u ovom izdanju emisije Na domaćem terenu. Ostanite i dalje uz program televizije TV7, a mi se ponovo vidimo u ponedjeljak od 15 sati. Doviđenja.